H2E je domaća tehnologija, razvijana za zahtevno skandinavsko tržište gde prve proizvedene mašine daju odlične rezultate već 6 godina. Klijenti više desetina servisa u Srbiji, Hrvatskoj i Švedskoj svakodnevno koriste mašine ove kompanije. H2E tretman obezbeđuje bolje performanse, smanjenje potrošnje goriva i uspešno otklanja razne nepravilnosti u radu motora. Pređimo na stvar. Sa H2E mašinom ste od prvog dana profesionalci, zato što su mašine u potpunosti automatizovane i pametne. Sve što treba da uradite jeste da upišete podatke o vozilu, a mašina će sama izabrati najbolji mogući tretman. Ovo je C54 model mašine za dekarbonizaciju, namenjen za dekarbonizaciju motora vozila do 6000 kubika, a ovo je C100 model namenjen za dekarbonizaciju motora vozila do 16000 kubika. Glavna funkcija osnovnog H2E C54 modela je u potpunosti automatizovan postupak H2E dekarbonizacije. Tačnije, automatska optimizacija intenziteta proizvodnje gasa i vremena trajanja postupka. Postoji i H2E C54 Eco model mašine. On posjeduje svu funkcionalnost C54 modela, ali posjeduje i još jednu važnu dodatnu funkciju, a to je H2E plus tretman, odnosno mogućnost produženja trajanja tretmana dekarbonizacije motora i izduvnog sistema vozila kod vozila sa problemom povećane emisije izduvnih gasova. Naš najprodavaniji model mašine C54 Pro posjeduje svu funkcionalnost C54 Eco mašine uz još neke dodatne zanimljive funkcije. Možete samostalno odrediti parametre tretmana bez upisivanja podataka o vozilu. Sa njom možete raditi demo tretmane za radne mašine, autobuse i lakše kamione. Dostupne su softverske nadogradnje za vozne parkove, mogućnost pamćenja specifičnih tretmana, na primjer kod otklanjanja određenih kvarova, kao i pripreme vozila za mapiranje. C100 Pro mašina posjeduje svu funkcionalnost C54 Pro mašine, ali je namenjena za dekarbonizaciju motora do 16000 kubika. Sa H2E tehnologijom nema potrebe da u početku eksperimentišete. Parametre koje ćete koristiti prilikom prvih tretmana mi smo unapred pripremili za vas. To smo uradili tako što smo sakupili silne informacije iz laboratorija koje se bavi istraživanjem motora sa unutrašnjim sagorevanjem, kao i od vaših kolega koji su nekad negde uradili tretmane, a i njihovih zadovoljnih klijenata. H2E Pro modeli mašina vam omogućavaju da samostalno određujete i memorišete parametre tretmana. Na taj način stičete sopstveno iskustvo, sopstveni know-how i mogućnost da rešavate određene probleme na vozilima za koje biste ranije morali da otvarate motor. Vremenom ćete se izveštiti, stećete dovoljno iskustvo i imaćete visok stepen uspešnosti u rešavanju određenih kvarova. Elektrolizom vode dobija se vodonik kiseoni gas, poznat pod mnogim nazivima. Neki od njih su HHO, vodeni gas, hidrooksi i onaj koji ga najbolje opisuje, a to je praskavi gas, zato što veoma glasno eksplodira. Upravo ste vidjeli kako H2E gas eksplodira. Ne eksplodira svaki gas vodonika i kiseonika isto, nema svaki istu boju plamena, istu temperaturu sagorevanja i samim tim nema isti efekat na motor sa unutrašnjim sagorevanjem. Ovo sve u praksi znači da je stanje tehnike pre H2E bilo tako da ako neki elektrolizer uopšte ima regulaciju struje, odnosno regulaciju proizvodnje gasa, ona je nepovoljno uticala na kvalitet gasa, jer da bi se održao željeni intenzitet proizvodnje gasa, menjao se oblik struje kojom se elektrolizer napaja, a samim tim i kvalitet gasa. Patentiranim postupkom rešeni su svi problemi primene vodonika i kiseonika kao aditiva za motore sa unutrašnjim sagorevanjem, a patentiranom konstrukcijom modularnog uređaja za proizvodnju vodonika i kiseonik gasa ponovljivog kvaliteta omogućen je inovativan, robustan i praktičan dizajn industrijske mašine. Izveštaji Fakulteta tehničkih nauka o primjenjenoj tehnologiji i uticaju na ispravnost motora sa unutrašnjim sagorevanjem dokazuju da se jedino H2E tehnologijom može postići maksimalna efikasnost dekarbonizacije u okviru bezbednih parametara. Sve komponente i podsklopovi namenski su razvijani, pošto gotova rešenja na tržištu nisu postojala. To nam je omogućilo veliku pouzdanost, višestruku funkciju, apsolutnu kontrolu kvaliteta i maksimalnu iskorišćenost prostora unutar kućišta mašine. Tokom meseca marta kompanija H2E System organizuje besplatno testiranje H2E mašina. Testiranje je namenjeno vlasnicima servisa i voznih parkova. Prijave se mogu izvršiti putem broja telefona na sajtu, a broj termina je ograničen.